Fakultet za informacione tehnologije Univerziteta Mediteran u saradnji sa Institutom internih revizora Crne Gore i Udruženjem za reviziju i kontrolu informacionih sistema Hrvatske, a uz podršku Centralne banke Crne Gore, organizuje specijalističku obuku, sertifikaciju u oblasti revizije informacionih sistema. Obuka za interne revizore iz oblasti informacionih sistema obuhvata teorijsku i praktičnu nastavu, primjer iz prakse poslovnih banaka, kao i pismeni ispit koji polaznici polažu na kraju kursa kao uslov za uspješan završetak obuke. Kandidati koji uspješno završe obuku dobijaju specijalističko zvanje ovlašćeni interni revizor, specijalista za informacione sisteme. Obuka će biti organizovana na Fakultetu za informacione tehnologije u periodu od 18. do 21. juna 2015. godine.